Islamski učenjaci definišu mehr na različite načine. U knjigama fikha se mogu naći različite definicije mehra. Međutim, sva ta značenja, a navodi se oko 9 sinonima različiti, sva se svode da je mehr imetak koga suprug uručuje svojoj supruzi radi zaključenja bračnog ugovora. Znači, prilikom, iako je to njeno pravo zbog intimnog odnosa, ali se tom prilikom, znači prilikom zaključenja bračnog ugovora, spominje šta? Spominje, definiše se mehr. Da li može nakon toga, doći ćemo do toga, tog pitanja. Ali je osnova, znači, da bude prilikom zaključenja bračnog ugovora da se definiše šta? Visina bračnog dara ili vjenčanog dara, a to je šta? Kako mi kažemo mehr, je li tako? Ili ne kako mi kažemo, nego kako je u na arapskom jeziku, u šerijetskoj terminologiji. Pa je vjenčani dar obavezan. On je vađib, on se mora, znači, on se mora isplatiti, mora se definisati i nije dozvoljeno supružnicima zaključiti bračni ugovor pod uslovom da nema mehra. Ona kaže, ona ima para, kaže, valla, ja neću ništa. On kaže, taman, nisam ti ni planirao ništa ni dati. I dogovore se njih dvoje da ide šta, bez mehra, to je zabranjeno. To ne može. Znači, mora se definisati. Da li mora biti uručen i da li se mora dati supruzi, to je drugo pitanje. Ali mora biti, znači, definisan bračni ugovor. Wa atun nisa sadukatihinna nihle. I vi ženama, draga srca, vjenčane darove njihove podajte. A kaže, ako vam šta, uzvišeni Allah kaže, a ako vam šta, draga srca od toga poklone, pa vi to onda, a, jeli, s prijatnošću i ugodnošću uživajte, imate pravo na to, ako ona draga srca nešto pokloni mužu. Znači, to je poklon definisano, pa nakon toga ona pokloni. Nije problem. Oprosti dio ili sve. Nije, još mu za to da para. Nije problem. Sve nije problem, ali mora biti, mehr mora biti definisan. A žena ima pravo da se odrekne šta svoga prava. A ostale su vam dozvoljene ako želite da im vjenčane darove date i da se s njima oženite, a ne da blud činite. Pa uzvišeni Allah spominje, znači, jel tako, i kaže uzvišeni Allah zaođel, i ženite se s njima s dopuštenjem vlasnika njihovi i podajte im vjenčane darove njihove. I podajte im vjenčane darove njihove. Pa je, znači, davanje vjenčanog dara, odnosno određivanje vjenčanog dara, njegovo definisanje, obavezno i ne može bez toga. Sehli mi sad kaže da jednom prilikom, kaže, bili smo kod poslanika, sa osanem, pa mu je došla jedna žena i ponudila mu brak. Pa je oborio svoj pogled, a zatim pogledao u nju i nije ništa odgovorio. Pa jedan od sahaba rekao, Allaho poslaniče, kaže, ako, kaže, nemaš potrebe za njom, vjenčaj je za mene. Kaže, imaš nešto i daš na ime vjenčanog dara? Kaže, nemam. Pa je spominjao tako, pa je na kraju rekao, nađi bar gvozdeni prsten. O tome smo pričali, ali tako? Taj smo hadis spominjali, jesmo li? Jesmo. Spominjat ćemo ga više puta, on se tiče, znači, propisa mehra, pa ćemo ga spominjati, znači, i ranije smo ga spominjali. Nađi, kaže, bar gvozdeni prsten. Pa nije ni to uspio. Kaže, Allah poslije, daću je pola moga plašta. Kaže, ako je daš plašta, onda tebi ništa ne ostaje. Kaže, znaš li nešto iz Kur'ana? Kaže, znam. Kaže, poslanik, vjenčaću je za tebe na ime onoga što znaš iz Kur'ana. Pa kada nije imao ništa materijalno, došao obzir opet da ima šta? Mehr da bude, a to je Kur'an. A doćemo do toga. Šta znači kada je mehr Kur'an? Ili jedan dio Kur'ana, ili jedna sura iz Kur'ana. A nema razilaženja među islamskim učenjacima u vezi s obavezom vjenčanog dara. I veliki broj učenjaka spominju jednoglasni stav. I na to aludira jasno Kur'an i sunnet, i konsensus, i
tu više je elastičnost 0%. Nema razilaženja, nema ništa, vjenčani dar je obaveza, mora se odrediti. Mora se odrediti. Ne kažemo isplatiti zato što žena može šta? Može oprostiti mužu mehr, jel u redu? Pa nije dužnost da ju mora dati pa da ona njemu vrati. Da ona njemu vrati. Ne. Dogovorili su se da bude 1000 maraka i to je to i da isplata bude najkasnije do polovine šestog mjeseca, na primjer. I ona njemu početkom šestog mjeseca kaže: Allah te blagoslovio i tebe i tvoj metak, ne treba mi ništa, halal su. Ne moraju ništa davati. Ali mora biti šta? Definisan. Mora biti, znači, određen, spomenut, znači, da se zna visina mehra. Dobro. Oni se ipak vjenčali, nisu ništa o mehru pričali. Ima drago jednom i drugom što se vjenčaju, oni ne znaju u kom su svijetu i zaborave oni spomenut mehr. Ili onaj koji je vjenčao nije ništa pitao o mehru. A ni oni tome nisu ranije ništa pričali. Ha. Dešava se. Dešava se da razgovaraju o mehru, odu u sobu prije vjenčanja na 5 minuta i dogovaraju mehr. Nisu razgovarali prije o tome. Tako. Kada bi se vjenčali, a da nije spomenut mehr, a prilikom zaključenja bračnog ugovora, bilo da je usmeno ili pismeno, brak će biti validan. Brak je ispravan. Bračni ugovor je ispravan. Međutim, ženi treba naknadno, znači, odrediti mehr, a koji pripada ženama njenog staleža. Uzvišeni Allah kaže: nije vam grije ako pustite žene prije nego što s njima u odnos stupite ili prije nego što im vjenčani dar odredite. Slušajte se što nam podajete. Nije vam grije ako pustite žene prije nego što s njima u bračni odnos stupite ili prije nego im vjenčane darove odredite. Ili vjenčani dar odredite. U ovom ajetu je dokaz da je brak ispravan bez vjenčanog dara. Kako? Ko zna? Prvi ću ajet. Zato što je ne mogu pustati, nije žena. E, baš tako. Ovdje uzviše nas spominje, nije grije da ih pustite, a niste im odredili šta? Vjenčani, a puštanje ne može biti nego nakon ispravnog bračnog ugovora. To pustaš ženu koja ti nije tvoja supruga, to nije pustanje. Jer uzvišeni Allah ne bi to naveo, ne bi to spomenuo, ne bi to tretirao čime? Puštanjem, osim da je bračni ugovor šta? Ispravan. Iako ima u njemu jedna krnjavost koju treba šta? Popraviti. To se može nadomjestiti. Naknadno. Ali bračni ugovor je osnova šta? Da je ispravan. Bračni ugovor je šta? Ispravan. Pa ovaj znači ajet jasno aludira da je bračni, znači, ugovor u tom slučaju ispravan. Ukva ibn Amer prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem udao jednu ženu za nekoga sahaba. Pa je on legao sa njom u postelju, ali joj nije odredio visinu vjenčanog dara. Kada mu se približila smrt, rekao je prisutnima: Allahov poslanik me sallallahu alejhi ve sellem oženio tom i tom ženom. Kaže: a ja joj nisam odredio vjenčani dar, niti sam joj išta dao. Kaže: uzimam vas za svjedoke da joj na ime vjenčanog dara dajem udio moj iz Hajbera. Moj udio koji sam dobio na Hajberu, ja joj to dajem na ime čega? Vjenčanog dara. Pa ga je ona kasnije prodala za 100.000. Za 100, šta? Pogledajte mane tako da sahaba. Nije rekao: tamam, to je to, živio sa njom, ili tako? I na kraju ga zudao: dobit ćeš nešto sitno. Nego je dao, znači, komad zemlje ili parcelu koja vredi 100.000, nije spomenuto čega, dinara ili dirhema, uglavnom velika je svota. Ibn Mesud je upitan o čovjeku koji se oženio, ali nije odredio vjenčani dar supruzi. Zatim je umro prije nego što je sa njom spolno općio, rekao je: njoj pripada mehr ravan vjenčanom daru žena poput nje. Znači, oženio je, a nije odredio vjenčani dar i zato je umro, njoj pripada iz nasljedstva. Znači, žena ne može bez mehra. Ne može biti bez mehra. Ili on smatra njoj da ona, njoj ne treba mehr.
nije baš poslušna kako treba, nije ona ovaj, onako kako bi on želio da bude, pa njoj ne pripada mehr. Sve stoji štihadi, ovaj, koji su batil. Nema razilaža među učenjacima da je brak ispravan, iako ne došlo do preciziranja mehra. S tim da je dužan, nakon toga se određuje onda mehr. Ali je brak šta? Brak je ispravan, da ne bi neko rekao oženio se bez ovaj definisanja visine mehra i nakon toga kaže sad moram ići ponoviti bračnu vezu. Ne moraš ponoviti bračnu vezu. Bračna veza je šta? Ispravna i veliki broj učenjaka spominje jednoglasan stav, a budući da smo postavili pravilo da nećemo navoditi imena plah učenjaka, da vas time ne opterećujemo, nećemo vam spominjati, ovaj, ali ovdje imamo oko 9 ili 10 koji spomenuli svi jednoglasan stav učenjaka da je takava bračna veza šta? Ispravna, a na to ona aludira šta? Kuranski ajet, jel tako? Međutim, vjenčani dar mora biti preciziran. Ne može biti vjenčani dar nešto neodređeno. Da je kaže, daću joj i sigurno joj neće biti krivo. Neće žaliti. Daću joj sigurno i neću joj učiniti nepravdu. Biće zadovoljna sigurno. Evo ovdje pred defendijom ja kažem. Ne vrijedi to ništa, bit će ona zadovoljna. Kod tebe možda zadovoljna, treba biti zadovoljna sa 10 maraka. A ona misli na 10.000. Ne može biti neodređeno. Kupću je auto. To ne može. Kupću je auto. Auto ima za 100 maraka. Samo neko će da ga se kotariše, da se riješi. A imaš auto, jel tako, za 100.000. Šta si ciljao, kupću je auto. Mora biti određeno, znači, mehr mora, samo da ne dođe šta do razilaženja među šta. Među supružnicama nakon toga, shvatanja, razumijevanja vrijednosti toga. Koliko žena najviše smije tražiti mehr? U šerijatskim izvorima nije definisano koliko smije biti gornja granica mehra, koja se ne smije preći. To nije definisano. Uzvišeni Allah spominje u Kur'anu nešto iz čega bi se zaključilo da mehr može biti visok. Kaže: "وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا." A ako ste, kaže, jednoj od njih dali kintar. Kintar je velika količina blaga. Nemojte, kaže, ništa od toga uzimati zada to nasilno uzmete čineći očigledan grijeh. Grijeh ćete počiniti tako. A da li stoje mnogo blaga? Nemaš pravo to da uzmeš, osim ako ti ona nešto da od sebe. Pa budući da je svevišnji Allah azzawajal naveo primjer mnogo blaga ste dali, uzvišeni Allah navodi za primjer ono što nije šta. Što nije ispravo. Kada je Neđašija udao Umu Habibu za poslanika, salosanem, darovao je 4.000 srebenjaka umjesto vjerovjesnika, salosanem, na ime vjenčanog dana. 4.000 srebenjaka. Pa, islamski učenjaci su jedinstveni u mišljenju da islam nije regulisao, definisao gornju granicu šta? Mehra. Ima priča poznata koja se prenosi od Omara radijallahu anhu. A i nju je zabilježio Abdurazak, imam Tahawi i drugi. Da jednoga dana stojeći na miberu rekao: "Nemojte pretjerivati", kaže, "u pogledu vjenčanih darova. Ako čujem", kaže, "da je neko tražio ili uručio vjenčani dar veći od onoga koga imao poslanik s.a.v., a doćemo do toga koliko je mehr poslanika s.a.v. bio, kaže, ostatak, višak ide u državnu kasu. Imaš pravo, do 1.000, na primjer, i nakon toga ostatak ide u državnu kasu." Pa je neka žena upitala, kaže, u vladaru pravovjernih, jesi li, kaže, ti preči da se slijedi tvoja mišljenja ili da se slijedi ono što uzvišeni Allah kaže? Kaže, naravno, ono što uzvišeni Allah kaže. A kaže, o čemu se radi? Pa kaže, uzvišeni Allah rekao u Kur'anu, kaže, وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا. Kaže, ako ste jednoj od njih tovar blaga, da li nemojte ništa uzimati? Pa je Omar rekao, kaže, svako je učenio od Omara. I ponovio to 3 puta, popeo se na minber i rekao, kaže, ljudima, kaže, bio sam vam zabranio od mehra
kaže neka čovjek čini sa svojim metkom što želi. Koliko mu volja neka daje za me. A ova predaja je, ona je u osnovi slaba. Nije isključeno da bi mogla biti pojačana različitim putem. Nije isključeno. Iako nije isto isključeno da vladar ima pravo da odredi visinu mehra. Ima li pravo? A šerijet nije odredio. Ima pravo. Dođe, sve hoće 100.000. Momci nemaju para i nema ženitbe. Ima pravo da odredi. Jer to je šteta za društvo. To je nedreća za društvo. I koliko danas ima u arapskom svijetu djevojaka, nikada se udala nije i neće se ni udati. Upravo iz tog razloga. Zato što ako se udaš, a mehr manji nego što je poznat kod ljudi, bit ćeš predmet priče, bit ćeš ovo, bit ćeš ono, i nakon toga ostaju. Moje vrijeme, dok sam bio u Jordanu, bilo je 70.000 djevojaka koja nikad nije stala sa muškarcem da priča sa njim. Neudati zbog toga. Ili slične situacije. Čedni mu'minki koja ostaje bez muža. Pa se može odrediti u određenim situacijama, je li tako? Kada ljudi počnu zloupotrebljavati šerijat, e onda je tu uloga vladara da postavi granicu i da ljudi ne prelaze, znači, granice i da ne čine ono što šteti jednom šta? Društvu. Pa je bolje da vjenčani dar bude umjeren, da bude manji, da bude skroman. Ukva ibn Amir prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najmanji mehr je najbolji mehr. A u drugoj verziji stoji: najbolji brak je najjednostavniji brak. Kad ti njoj moraš isplatiti 50.000, to nije malo jednostavno. To je jako bolno. Tako, i nakon toga imaš osjećaj da te neko koristi, da ti neko nameće nekakve standarde koji su, naravno, ako je to mimo standarda koji je poznat u jednom društvu. Negdje je mehr koji je tako, to 50-100 hiljada eura i tako dalje, to su normalni mehrovi, to ide tako i svako to zna i on to očekuje već od sa 3 godine su mu počeli pričati o tome. A, prikupljaj pare, treba puno para za mehr. I to je poznato društvo i to se zna, to je se razlikuje u odnosu kada, jeli, u jednom društvu to nije poznato. Ajša kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: sreća je u ženi koju je jednostavno zaprositi i jednostavno joj vjenčani dar isplatiti. Nakon što je prenio ovaj hadis od Ajše, njen sestri Ćurva ibn Zubair je rekao: a ja dodajem od sebe, kaže, a od loših preznaka žene je visok vjenčani dar. Ovo Urva rekao. Od loših preznaka žene kada traži visok vjenčani dar, jel tako, pa time može ostati bez braka i može nekome uskrati brak i tako dalje. Međutim, nije regulisano. Dozvoljeno je vjenčani dar bude šta? Visok. To ne utiče na ispravnost bračne veze. Spominjali smo pitanje čovjeka i prstena željeznog, je li tako? Nađiš, koliko vrijedi željezni prsten? Ništa. Bižuterija, da dođeš tamo da stojiš, da hodaš, oko onoga što prodaje bižuterije i gledaš, reći, evo ti ovaj prsten i hajde molim te. Znači, nije to nikakva vrijednost. Kada se Ali je oženio Fatimom radi Allahu ta'ala anha, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: daj joj nešto. Kaže: nemam ništa, Allahov poslaniče. Ništa nema. Kaže: daj joj onaj hotamijski, onaj štit što sam ti dao tog i tog dana. Gdje ti je on? Kaže: kod mene. Kaže: podaj štit. Pa je uzela štit za mehr. Tako bilježi imam Ahmed i Nesai sa dobrim lancem prenosilaca. Kako su sahabi bili prirodni ljudi? Sve prirodno bilo kod njih. Za minutu dogovore mehr. Takva im je kompletna vjera bila. Jer su shvatili, razumjeli prirodu linije islama. Kaže se da je Omer ibn Khattab rekao:
I ovo je sahih od Omara. Kaže, ne određujte, kaže, previsok mehr ženama. Kaže, da se to ubraja u počasti na ovom svijetu, kaže, i bogobojaznost kod uzvišenog Allaha, kaže, najveće bi da to pravo imao poslanik, kaže, a on se ni jednom suprugom nije oženio, niti udao jednu svoju kćerku uz mehr veći od 12 oka. Od 12 oka. A prenosi se da je Ebu Selema ibn Abdurrahman rekao, pitao sam Ajšu vjerovjesniku, sallallahu alaihi wasallame, suprugu, koliki je mehr davao Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Rekla je, davao je svojim ženama mehr u iznosu od 12 toka i nešen. 12 toka i nešen. Kaže, a znaš li šta je nešen? Kaže, ne znam. Kaže, to je pola oke. Pa to sve iznosi 500 dirhema. 500 dirhema. Toliko je bio mehr. Koliko je 500 dirhema? To je 1485 grama zlata. Srebra, oprosti. Srebra. 1400, skoro kilogram i pol srebra. Malo manje. To je bio mehr koga? Poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Koliko je kod nas srebro? Gram? Je li toliko? Kad se kupuje 8, kad se prodaje marka. Skupo nešto 8 maraka. 8 maraka je skupo. Ja koliko znam da nešto jeftinije od toga. Možda mi. Lijepo. Uglavnom, naravno, ovaj, lomljeno i ovaj, obrađeno nije isto. Naravno, to je razlika, to je velika. Uglavnom, mehr je nekada bio... A koliko je zlato? Molim? 80 maraka. Pa to je to, znači to je ta razlika opet i to je tu negdje. Jer 80, jel 55 grama zlata odgovara 525 grama srebra, ta je razlika nekih 7 puta, to je tu negdje. Znači, možda malo više, jer u naše vremenu je srebro je palo. Pa se to onda vodi polemika među učenjacima da li se mjeri vrijednost ovoga nisaba u zlatu ili u srebru. Zlata, u zlatu ili u srebru. Uglavnom, to je bio mehr poslanika sa osrem. Međutim, nije dužnost ograničiti se na to. Može biti više, a može biti šta? Manje. A može biti mehr poslanika. Nije, to nije sponilo. To nije došlo da bude propis umetu i da se moraju toga držati. Tim prije što od jednog ashaba tražio, nije mu rekao, idi zaradi. Pa kad prikupiš kilogram i pol srebra, onda se ženi. Nego je, no tako, dozvolimo da to bude čak i željezni prsten. Može li žena na ime mehra tražiti da muž nauči nešto iz Kur'ana? Naravno, ovo pitanje je poznato kod ljudi, da li se može tražiti na ime mehra nešto iz Kur'ana. I ovo je jedna vješta prevara od strane muškaraca. Kako? On kaže, ja ću, nema on para, navodno nema para, ne znamo da li ima, kaže, ja ću naučiti suru Ali Imran. Ili ću naučiti suru El Maide. Na ime mehra. U naredne 2 godine. I on to nauči i mehr plaća. To je neispravno. Mehr treba biti nešto od čega žena ima koristi, a ne muž. On se oženio, dobio i mladu i mehr. On je samom sebi mehr platio. On naučio šta? Pola Kur'ana. Kur'an nije bitno. On je sebi mehr isplatio, nije njoj ništa dao. Dobro, šta onda znači udajem je za tebe, za ono ime onoga što znaš iz Kur'ana? Da je poučiš. Da nju poučiš onome što znaš iz Kur'ana. E, to je mehr koji, oko koga se ulema razilazi. A ovo da on nešto nauči, što ti imaš u tebe? Ti hoćeš učiti, to je tvoje, hoćeš učiti ili nećeš učiti. Ti trebaš njoj koristiti. A ne šta samom? Jer ta korist ne vraća šta? Njoj, nego se vraća tebi. Pa čovjek, znači, treba da nauči nju onome što zna iz Kur'ana ili onome što se dogovorili.
Da li može biti Kur'an ili dio Kur'ana mehr, tu učenjaci imaju različita mišljenja. Jer se može zaključiti da bi mehr trebao biti iz opći značenja ajeta, značenja ajeta i hadisa, da bi trebao biti nešto što je šta? Materijalno. Pa kažu ne, treba biti nešto materijalno, tako kažu Hanefije i Malikije. Dok Šafije, Imam Ahmed i Ishak, kažu Ibn Hazm i drugi kažu može biti da je suprug pouči nečemu iz Kur'ana. Jer u prethodnom hadisu Sehla ibn Sada stoji da je poslanik sam onom siromašnom sahabu rekao da li znaš nešto iz Kur'ana? Kaže da znam tu i tu suru. Kaže znaš li ih na pamet? Koga pita? Mlade ili mladoženje? Mladoženju. Znaš li kada je na pamet? Kada je znam, kaže u redu, vjenčat ću te na ime toga što znaš iz Kur'ana. Znaš li na pamet? On je već to naučio. On i zna. I vjenča je na osnovu toga. On njoj ništa nije dao. Niti je on sebi dao, niti je kome. Njoj dao. Ništa. U jednoj verziji kod muslima se kaže ovako. Pazite koliko je bitno sakupljati različite verzije jednog hadisa. Kaže se ovako, kaže, idi, zaključio sam brak među vama, pouči je Kur'anu. Šta uradi? Pouči je tome što znaš na pamet. E, to je mehr. A to ono da je on pouči, to je korist njemu. To nije ispravno tako, to nije mehr. Pa je s ono citiranom hadisu dozvoljeno da muž pouči ženu nečemu iz Kur'ana ako nema ništa od imetka. Međutim, teško je pretpostaviti da baš nema ništa. Jer mehr može biti 10 maraka, ako se dogovori tako. Da baš nema ništa, a odlučio šta da se ženi. Žene u naše vrijeme se ne udaju na takav način, ali tako, moraš imati ipak nešto. Pa i posao mi moraš donijeti potvrdu, ali tako da nećeš u naredne 30 godine dobiti otkaz. Mora biti nešto sigurno, jel ipak da bude sigurno. Ali ako već bude ovo, onda je preče da joj da nešto uz to materijalno, pa minimalno da je. Da se iziđe šta iz razilaženja. Da se iziđe iz razilaženja. Da ne bilo da je mehr šta neispravan. Taban to bilo je nešto mizerno, simbolično, imamo mi hadis u kome se kaže da je to poslanik sa osvijem da sključio tako brak s jednom surom i rekao ovo neće vrijediti nikome nakon tebe kao vjenčani dar. Trebamo svaku sve verzije hadise, ne samo uzeti šta? Jednu i na njoj sud. Pa shodno ovoj verziji to je neispravno, to je vrijedilo samo za koga? Za toga sahaba. Ali hadis daif. Hadis je daif. Pa ostaje verzija kod muslima da ona šta? Da ona dominira u tom pitanju. Idi, pouči je Kur'anu. Idi, pouči je Kur'anu. Ovu verziju bilježi Said ibn Mansur, da to vrijedi samo za toga sahaba, i ona je, ta verzija nije ispravna. Ta verzija nije ispravna. Tako kaže Ibn Hadžer, Imam Zehebi, Ibn Malek, veliki hadijski tučnjaci. Kažu da je hadis daif. Dozvore na ime mehra tražiti musaf. Žena kaže, hoću, ona uči hifz. I voli musaf, voli Allahovu knjigu, voli da se druži. Kaže, hoću musaf da mi daš. Nije problem. Musaf može biti mehr. Jer musaf ima šta materijalnu vrijednost. Za razliku od Kur'ana. Kur'an je ono što se uči, tako. A Musaf je knjiga, korice, što ima, listove. To je Musaf. Iako je poznato da kad čovjek uzme, da drži Kur'an u rukama, tako. Nije ni to pogrešno, pošto je to postalo poznato među ljudima, tako da drži Kur'an u rukama.
Iako je ispravnije kad drži mushaf. Međutim, jedno i drugo se može kazati, jer to je, jeli, kad se kaže Kur'an, misli se šta na mushaf. A kad se kaže mushaf, misli se na Kur'an. To je, jeli, poznato. Pa ne treba tamo gdje nema problema, ne treba praviti problem. Tako. Može li žena na ime vjenčanog dara tražiti hađ ili umru? To je često. Tako. Imam Ibn Kudame al-Hambeli, najveći autoritet hambelijski fika, enciklopedija, u svakom pogledu. Kaže, kada bi se oženio, a vjenčani dar da bude hađ supruge, kaže, to nije ispravno. To nije ispravno. To je stav imama Šafije. Kažu da nije šta ispravno da hađ bude. Dok Ibrahime Nahaj, Malik, Seuri, Neuzajevu, Ubejd, Hanefijski učenjaci kažu da može to proći. I to je ispravno mišljenje. Ispravno mišljenje da hađ može šta biti ili umra da mogu biti. Šta? Vjenčani dar. Hađ ili umra mogu biti vjenčani dar. Jer to sadrži u sebi materiju. Tako. Međutim, treba ga definisati. Jer hađ može obaviti se da budeš pored harema u hotelu i možeš se obaviti da budeš negdje gore, na Azizi, 5 km daleko. Ili van Mekije budeš negdje na kakvom hotelu, ne vidiš ništa nego pustinju. Možeš na hađ ići autobusom, a možeš avionom. Možeš sjediti u prvoj klasi, možeš sjediti tamo negdje na kraju. Jedva ćeš dobiti čašu vode. Hađ nije isti svugdje. I treba onda precizirati da ne dođe do razilaženja. Među supružnicima, kako, šta. U nekim zemljama ima ovaj, jel tako, mogućnost da se ide sa 10 organizatora, 10 cijena. Kod nas je u Bosni i Hercegovini, jel tako, ima mogućnost jedna, nema više. I onda neće dođe do razilaženja nekakvih. Ali u zemljama gdje ima organizatora, ovaj, ima pravo da organizuje hadž ko želi, mora se definisati i precizirati. Da ne bi došlo šta do razilaženja. Kada ženi pripada cijeli mehr? Ženi pripada cijeli mehr ako je muž razvede nakon spolnog odnosa s njom. I u vezi s tim nema razilaženja. Oženio se, definisali mehr ili ga nisu definisali kako god i razvede je. Njoj pripada šta? Njoj pripada cijeli mehr. Govorili smo o tome ako ne definišu mehr, kako i šta je u redu. Ali znači, ovaj, ona ima pravo na mehr, kako god. Znači, u tom slučaju, uzvišeni Allah kaže, a ako hoćete da jednu ženu pustite, a drugom se oženite, i jednoj ste od njih dali mnogo blaga, ne uzimajte ništa od toga, zar da to nasilno uzmete. Znači, to je njeno pravo. I prenosi Aisha radijallahu ta'ala anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, koja god žena uda samu sebe, njen brak je ništavan, njen brak je ništavan, njen brak je ništavan. A ako bude s njom imao spolni odnos, pripada joj mehr zbog intimnog odnosa. To je njeno pravo. Čak žena koja zaključi bračni ugovor u kome ima krnjavost, bude neispravan. Bračni ugovor i zaključe ga, imaju intimni odnos, ona ima pravo na mehr. Pa što ne bi imala onda ona koja zaključi šta? Ispravan bračni ugovor u kome nema krnjavosti. Znači, žena ima pravo na mehr. Čak većina učenjaka smatra da ženi pripada cijeli vjenčani dar nakon osamljivanja. Nakon osamljivanja supružnika u kome nema zapreke za intimnim odnosom. Oni došli, bili u hotelu, i bila svadba, negdje sala bila, i oni odu sami gore u sobu. Bili gore sahat vremena u sobi, sjedli, pričali, i sišli dole na recepciju da pojedu kolače, i tu nešto popričali, malo porazgovarali nešto. I on je razvede tu. A bili su šta? Osamljeni, nije bilo prepreke za intimnim odnosom. Kod velikog broja, kod većine učenjaka kažu i tada je pripada šta? Mehr. Cijeli mehr.
neki navode i konsensus pravnika u vezi s tim. Ali taj konsensus nije potvrđen. Nego bi po nekim učenjacima pripadalo ipak pola mehra. Ženi također pripada cijeli mehr ako umre njen suprug ili ona, iako ne došlo do spolnog odnosa među njima, a nakon određivanja visine mehra prilikom zaključivanja ugovora. Oni se oženili, jel tako, i odredili mehr, i on ne može vjerovati da je on, da je ta žena njegova supruga. I od dragosti mu srce pukne. Umre. Njoj pripada šta? Cijeli mehr. Ona umre. Pripadaju šta? Kome? Nasljednicima njenim. Pripada cijeli mehr. Bez razilaženja među učenjacima. Ženi pripada polovina vjenčanog dara koji je definisan bračnim ugovorom ako dođe do razvoda prije intimnog odnosa. Tu su oni vjenčali se u sale, oni u hotelu, tu se ovaj, i nešto se, i dođe do razvoda brak. I pripadaju pola. A ako ih pustite prije nego što ste s njima u intimni odnos stupili, a već ste im vjenčani dar odredili, one će zadržati polovinu onoga što ste odredili od mehra. To je njeno pravo da zadrži pola. Osim ako želi da se toga... Kad žena ostaje bez mehra u potpunosti? Pazite, imamo sve precizirano. Nema tu emocija. On smatra, osjeti duša mu njegova, govori kako ona ne treba da dobije mehra. Jer to nema ništa sa dušom i sa emocijama. To imaju propisi, na tebi je da isplatiš ili da ne isplatiš, ovisno kako propisi nalažu. Kada žena ostaje u potpunosti bez mehra? Ostaje u nekoliko situacija. Kada dođe do poništenja bračnog ugovora, znači nije razvod, nego poništenje bračnog ugovora, prije stupanja u intimni odnos i prije osamljivanja, kao da se supruga odmetne od islama. Oni zaključili bračni ugovor i nešto malo pričali, nešto su oni malo ne... I ona opsuje Allah. I jazan billahi ta'ala. To je poništava se bračni ugovor. Jer je psovanje Allaha, vrijeđanje, ne mora biti psovanje, one psovke što imaju kod nas, to nema nigdje na zemlji, to je čisto šejtanski postupci. Nego vrijeđanje, bilo kakvo uvreda Allaha, uzvišenog, bilo čime, čovjeka izvodi van vjere. I zato mi često prevodimo riječ kad dođe tamo negdje sebe je subu, to se prevodi u našim knjigama psovati. Taj prevod nije precizan. To znači vrijeđati. Psovati, to je, oko toga nema priče nikakve. Nego vrijeđanje uzvišenog Allaha na bilo koji način. Da je uvreda za uzvišenog Allaha, to čovjeka izvodi van vjere. I žena tako nešto uradi, i odmetne se od islama, ili da ona primi islam, ona ostane nevjernik. Odnosno ateista, deklarišetko, i ona primila islam nakon vjenčanja, a nisu imali intimni odnos, poništava se šta, bračni ugovor. Ili da dođe zbog hrušćene, zbog mahane, koja pri ženi slično tome. Pa značenje poništenje bračnog ugovora kao da ni bračni ugovor nikako ništa ni postoje. To je poništenje. Znači, i to je mjesto što je dogovoren i on se šta? On se u paketu poništava. Jel u redu? To je poništenje bračnog ugovora, pa se to razlikuje od čega? Od razvoda. To je razlika. To imaju znači situacije kada će doći do poništenja bračnog ugovora. Drugo, kada dođe do nagodbene ili sporazumne rastave, el huna, a o tome ćemo posebno pričati. O sporazumnom razvodu će nam biti posebno predavanje. Žena tada vraća šta mehr? Muž i ostaje bez mehr. Da li možemo, da li on može više tražiti ili ne može, doćemo do toga. Doćemo do tog pitanja posebno. Dalje, kada žena oprosti mužu još neuručeni mehr, ostaje bez mehra. Oni su dogovorili 1000 i nakon vjenčanja kaže, Allah te blagoslovio i tebe i tvoj metak,
ne moraš mi ništa davati. Ostala je bez čega? Bez mehra. Svojom, šta? Voljom. Ili kada mu dobrovoljno uruči, ovaj, preda, vrati već uručeni mehr. Ono je dao 1000, ona ga držala kod sebe mjesec dana i došla i evo te. I nema pravo više nakon toga da traži. Kada oprosti, da. Ili mu kaže, halal su mehr, završeno. I on sutradan uradi nešto naopačke, što nije smio uraditi nikako. E, kaže, vidi ja juče tebe. Neću, kaže, ja se, nemaš pravo, gotovo. To je završeno. To je završeno. Pa u tim slučajima ne pripada joj mehr. Nikako. Nekad njenom voljom, a nekad mimo šta? Mimo njene volje. Mimo njene volje. Ona primila islam, je li tako? Ono sto da je nemusliman bilo koje vrste, jer musliman kad se ne smije udati za nemuslimana, bez obzira o kojoj vrste nemuslimana se radilo, to je tako. Žena čak ne gubi pravo na vjenčani dar u jednoj čudnoj situaciji. Čak i ako počinila nemoral. Ima muža, oni u braku i ona počini nemoral. Sejd ibn Džubeir kaže, upitao sam ibn Omara u vezi sa supružnicima koji su obostrano prizvali Allahovo prokletstvo na sebe, pa je poslanik, sal sam rekao, to je onaj mulana, što se zove, elean, međusobno proklinjanje supružnika. A to biva u slučaju kada muž optuži svoju ženu za nemoral, a nema šta? Nema svjedoka. Nema svjedoka. Jer od drugih se traže svjedoci, a od muža se ne traži svjedok u smislu da će, ako ne dođe svjedočima, biti šta? Kažnjen. Jer muž ulazi u njegova kuća, došao, je li tako? Ona je tamo nekako kroz balkon, iskače, scene. Ovaj. I sad od njega se traže svjedoci. Ima međusobno proklinjanje među supružnicima. Pa je upitan poslanik o tome, kaže, kada je to desilo sa dvoma, kaže poslanik, Allah će, kaže, ovama donijeti konačni sud. Jedno od vas dvoje laže, a ti sa njom završio. Ona zaklinje da on neistinu govori, a on zaklinje se da je vidio, da je istinu. Jedno laže, Allah će donijeti sud, ima sudnji dan. A ti sa njom završio, to je prekinuto. Pa kaže on, a moja imovina, Allahov poslaniče, šta je sa mojim mehrom koji sam joj dao? Kaže poslanik sa osrame, ti nemaš pravo na povrat imovine. Ako si o njoj rekao istinu, imovina je mehr koji si joj dao zato što si imao sa njom intimni odnos. A kaže, ako si na nju slagao, onda svakako, kaže, nemaš pravo na povrat imovine. Pa u svakom slučaju njoj pripada šta? E sad tebe neko pita, šta duša tvoja kaže o tome? Šta emocije kažu? Došla žena, hiljada bila nemorala i počinila nemoral i međusobno proklinjanje i sad joj isplatio mehr. Znači, islam ima pravila, ima principe. Ovo je vjera dokaza, vjera propisa i nije pušteno ljudima da se pusti. Samo ne kažemo 8 dana, 8 sati da mi ičtihadimo, Rusva je napravila. Tako. U islamu bi svašta mogao naći. Tako ne možeš naći. Imaju propisi, zaslužuje, a ako si istinit, imao sa njom šta intimni odnos, živjeli ste. To je njen hak zbog čega intimnog odnosa. A ako si na nju slagao, onda svakako trebaš joj isplatiti, jer si joj zulum učinio. To tako. Kaže Imam Nevovi u komentaru ovoga hadisa. Kaže, u ovom hadisu je dokaz da žena, iako priznala nemoral, zaslužuje svoj vjenčani dar. Prizna. Čak i ako priznala. Zašto? Zato što je rečeno šta? Ako si u pravu ti, ako istinu govoriš, njoj pripada mehr zbog čega? Zbog odnosa. Samo što u tom slučaju je bila sankcija, ako prizna. Ima sankciju zbog nemorala, jel u redu? A ako ne prizna ništa, ostaje za sudnji dan. Šejh Islam kaže, žena ne gubi pravo na mehr zbog počinjenog nemorala. Potom je spomenuo citiran hadis. A Ibn Hadžar Asqalani kaže iz riječi poslanika sasvim, zato da bi ti odnos s njom bio dozvoljen, kaže, zaključujemo da žena nakon međusobnog proklinjanja prizna nemoral i demantuje ispravnost svoje zakletve, ipak zaslužuje vjenčani dar.
priznala nemoral, zakljela se da nije. Potom prizna nemoral i demantuje svoju zakletvu, opet joj pripada šta? Vjenčani dar. Ima znači pravo na mehr. Kako da postupi žena koju muž ne želi isplatiti mehr? Ovo se nerijetko dešava da muž ne želi da isplati svoju supruzi mehr. A žena zaslužuje mehr neposredno po zaključenju bračnog ugovora. I mi smo spomnjali hadis Sehla ibn Sada, Saidija, kada je došla, je li tako, ona žena, pa se ponudila poslaniku, salo osreme, pa je rekao, traži nešto, imaš li šta, nemam ništa, potraži nešto, pa je železni prsten, pa ne železni prsten. Tako, spomenuli smo hadis. Pa je poslanik, salo osreme, tražio da ju nešto uruči na ime čega, vjenčanog dara. A tako, to je pravo žene. Kaže, imam Arabi ili Maliki, u riječima poslanika, svala srema, ako i daš svoj plašt, ti ćeš ostati od plašta, kaže, dokaz da žena polaže pravo na vjenčani dar činom zaključenja bračnog ugovora. I u vezi s tim, kaže, ne postoje razilaženje među učenjacima. U vezi s tim ne postoje razilaženje među učenjacima. Da žena zaslužuje šta? Vjenčani dar zaključenjem, znači, bračnog ugovora. Pa ako žena bude, ako muž bude nakon toga izbjegavao isplati ženi mehr, žena ima pravo uskratiti u intimni odnos dok ne izvrši svoju obavezu prema njoj. I u vezi s tim imam Ibn Munzir i Remli navode konsensus učenjaka. Naravno, kad spominjemo ove propise, određeni propis, kažemo ima pravo. Žena gubi pravo na izdržavanje. Žena ima pravo uskratiti mužu njegovo pravo. To ne znači odmah da žena treba pohitati da to, da tako postupi. To nije kazao niko. Ima nešto što je propis, a ima nešto što je primjena šta tog propisa. Pa kad se kaže da neko ne zaslužuje ili gubi određeno pravo i tako dalje, ne treba odmah pohitati i da uskrati, jel tako, da uskrati jeli pravo to mužu, nego treba gledati da se problem riješi na najadekvatniji, na najbolji i najbezbolniji način. Jer ako ona kaže, jel tako, uskrati njemu njegovo pravo, tada možda će, jel tako, problem dobiti posebnu, još veću dimenziju, a neće se riješiti problem. Pa je šerijatsko pitanje šta? Propis jedno, a njegova primjena u stvarnosti, da li odmah posigleda se, znači kakve će rezultate dati. Jer nije cilj pokvariti bračne odnose, to je najlakše, nego je cilj znači da one ostanu šta? Dobri, jeli, i da se prevaziđu jeli, problemi koji i nesuglasice koje nastupaju među supružnicima. Znači, ovo pravo uskraćivanja ima ako su supružnici, ako nisu već imali intimni odnos. Znači, oni su zaključili bračnu vezu, on neće da isplati mehr, nisu stupili u intimni odnos, ima pravo šta da mu uskrati njegovo pravo i da mu ne dozvoli dok ne isplati mehr. Iako smo govorili tako da brak ne treba biti građen na čemu? Na tim nekakvim materialističkim osnovama gdje se gleda čisto korist, ali tako, često dobijamo pitanje, dobio pare, dolaze pare, danas sam dobio pitanje, babinje došle, kome pripadaju ono što je dijete dobilo, dječji doplatak dolazi, kome pripada. Znači, ne bi smjeli sebi supružnici dozvoliti, da ima tačno propis, pripada tom i tom, je li tako, nije problem u tome. Međutim, problem je u tome da mi od naših života napravimo taj materialistički život u kome se gleda čista korist i interes. To je brak. I ta ljubav postoji dok postoji interes. Kad nestane interes, ali tako nestaje i brak. Međutim, ako je žena pristala na život sa mužem bez da joj se uruči vjenčani dar, ili su dogovorili uručenje vjenčanog dara nekada kasnije, definisali, e onda nema pravo to uskratiti. Tako, pa svako bi trebalo znati svoja prava i dužnosti. A ne da to bude, znači, jeli, da se postupa emotivno. Jer supružnici imaju pravo da dogovore isplatu mehra
da bude to prije braka, prije intimnog odnosa, odmah po zaključenju ugovora, da odmah joj na mjestu predefendio im da koliko? 80 maraka. Tako. Onda su meharovi skromni. 100 maraka, 1000 maraka, nije bitno. Ili da bude nekad u braku, shodno kako dogovore i kada dogovore. Pa ne smije, znači, do tog roka uskraćivati njemu njegovo pravo. Pa nije problematično, znači, da shodno mišljenje većine islamskih učenjaka suprotno imamu Ibn Hazmu da uručivanje mehra bude u tačno dogovoreno vrijeme. Jer smo kazali da uzvišeni Allah rekao nije vaš grijeh ako žene pustite prije nego što u odnosima stupite ili što im vjenčani dar odredite. Pa citira ajet ukazuje znači na ispravnost bračne veze iako nije šta? Određen vjenčani dar prilikom zaključenja bračnog ugovora. Nije nikako određen. Pa je preče da bude ispravan šta ako se odredi do određenog vremena. Određen je, ali samo kada će biti vrijeme šta njegovog davanja ili uručivanja. I vi znate, hadis smo spominjali tako onoga sahaba koji je oženio ženu, je li tako, pa je nije dao ništa na ime vjenčanog dara, pa je dao nakon toga udio sa hajbera. Koga je ona prodala za 100.000. Pa ako je dozvoljeno ovo, dozvoljeno je po principu, je li prečeg i boljeg i ispravnijeg, je li tako, da bude određivanje, je li tako, bračnog dara ili vjenčanog dara nekada u budućnost, odnosno i njegova isplata ili uručivanje. Imam Ibn Kudama kaže, vjenčani dar se može uručiti supruzi odmah po zaključenju bračnog ugovora ili nekada u budućnosti, kao što je dozvoljeno jedan dio isplati ranije, a nekada, a drugi dio kasnije. Međutim, kaže, bolje i ispravnije isplati cijeli mehr ili bar jedan njegov dio prije intimnog odnosa. Ovo je, nije od Ibn Kudame, nego od mene. Bolje je isplati jedan dio mehra prije intimnog odnosa, zato što postoji određena izvjesna razilaženja, pa je bolje jedan dio, taman bio mizeran, taman da je 5 maraka, dati prije nego što se osame supružnici. To je preče i bolje. Međutim, kad bi se dogovorilo da bude isplata, nekada kasnije ne bi smetalo. A žena ima pravo bez razilaženja među islamskim učenjacima odreći se mehra. Bilo da se odrekne u potpunosti, djelomično, kako god. Ali nakon njegovog određivanja. Znači, neće prije nego što stupe u brak, kaže, neću mehra. I on kaže, u redu. Ne, nego treba šta? Da se odredi, toliko je definiše se, nakon toga mu šta? Nakon toga mu oprosti. Pa učenjaci navode konsensus pravnika da žena može da se odrekne svoga. To je njeno pravo. Može, kao i bilo kog drugog prava. Ne izdržavanje. Može žena kazati mužu, neće da me izdržavaš. Ona ima babu. Ima dobru penziju. Njemačku. Babu izdržavala. Ona ima svoju ušteđevinu. Ona radi. Kaže, neće od tebe ništa. Ima li pravo? Ima njen hak. Ima pravo. Se odrekne. Ima pravo, znači da se odrekne svoga haka. Pa je dužnost odrediti visinu vjenčanog dara prilikom zaključenja bračnog ugovora ili eventualno nakon toga, s onome što sam spominjala da nije u redu, potom žena polaže znači pravo da oprosti svome mužu mehr koji joj je dužan isplatiti ili da mu vrati eventualno već uručen vjenčani dar. Kako god.